Udruženje građana Centar za održivo zajednice iz Novog Bečeja i ove godine u saradnji sa mesnom zajednicom Novi Bečej i Kancelarijom za mlade opštine Novi Bečej organizuje turnir u malom futbalu koji će se održati u petak 20. jula s početkom u 17 časova na sportskom terenu u blizini Šurenji parka na ulazu u Novo Selo. Više o samom turniru rekla nam je predsednica Udruženja Centar za održivo zajednice Ivana Dobožanov. Svaka ekipa može da broji ukupno 10 igrača, a igra se u sistemu 5 igrača plus 1 golman. Tehničke detalje i pravila igre ćemo naknadno objaviti nakon i samih prijava ekipa. Prijave očekujemo do četvrtka 19. Prijave se mogu vršiti preko Facebook profila organizatora, kao i pozivom na kontakt telefone koje ćemo priložiti. Obzirom da je turnir takmičarskog karaktera, pozivam sve da smisle kreativno ime za ekipu i da dođu svi da pokažu sportski duh u slogan ove godine Naša fudbalica, neka tvojoj ekipi bude laganica. Nagrade i osveženje bit će obezbeđeno, tako da vas očekujemo u što većem broju. Prijave možete izvršiti na broj telefona Ivane Dobožanov 060 162 6346 ili na broj telefona sekretara mesne zajednice Novi Bečej Miroslava Macure 060 06 206 72, odnosno na Facebook stranici Centra za održivost zajednice. Prijave su besplatne.